Kako pomoći učenicima iz osjetljivih društvenih grupa da se aktivno uključe u timski rad na času, da ne budu izdvojeni od drugih, da se brže smire kada su ljuti ili uznemireni i da ne odustanu lako od rešavanja zadataka onda kad im oni postanu teški? Ovo su neka od pitanja koje su nastavnici, kao i sami učenici sa kojima sarađujemo, procenili kao važne. I ova pitanja tiču se društvenih kompetencija. Društvene kompetencije su veštine saradnje, veštine komunikacije i samokontrole i veoma je važno pronaći način na koji se ove kompetencije mogu unapređivati kod učenika. Jedan od mogućih načina za ovo jesu i kompjuterske igre i igre za mobilne telefone. Ovo je sada možda iznenađujuće. Zar mi ne treba da nastavimo da smanjimo vreme koje učenici provode ispred ekrana, a ne da ga još dodatno povećamo? Međutim, ovo su ozbiljne igre. To znači da njihov prvenstveni cilj nije zabava, već učenje. Dosadašnje istraživanja su zaista i pokazala da ove igre mogu imati pozitivan efekat na učenje. Međutim, sljedeće važno pitanje jeste da li se ove igre zaista mogu upotrebljavati u nastavi. Na osnovu iskustva nastavnika iz različitih evropskih zemalja koji koriste igre u nastavi, kao i na osnovu međunarodnog anketiranja nastavnika i drugih aktera u obrazovanju o tome da li je moguće koristiti igre, možemo izdvojiti određene prednosti, ali i izazove korišćenja igara u nastavi. Kao glavna prednost, pored ovog pozitivnog efekta na učenje, jeste i veoma veliki efekat koje ove igre mogu imati na motivaciju učenika. Nastavnici koji koriste igre u nastavi primećuju da učenici dolaze na čas i pre nego što zvoni. Ovo je veoma značajno posebno za učenike iz osjetljivih grupa kojima je učenje ponekad nešto što je neprivlačno, pa je važno pronaći način na koji se kod njih može povećati motivacija. Također, ove igre mogu imati veoma visok efekat i na podsticanje saradnje između učenika. Naprimjer, učenici se dogovaraju koju najbolju strategiju da primene kako bi prešli na naredni nivo. I ovo je veoma značajno za učenike kod osjetljivih grupa, pošto može da dovede do toga da oni budu prihvaćeni od strane vršnjaka. E sad, sljedeće pitanje jeste koji su izazovi. S jedne strane, pitanje je koja je sada ovdje uloga nastavnika. Da li će učenici zaista i umeti da primene ono što su naučili kroz igre? I bojazan nekih nastavnika je bila i da će učenici sada, kada budu igrali igre i u školi, postati zavisni od igara. Odgovor nastavnika koji su koristili igru u praksi jeste da je uloga nastavnika ovdje zapravo ključna. Nastavnici su ti koji biraju igre u zavisnosti od ciljeva časa koje imaju, kao i u zavisnosti od toga sa kojim učenicima rade. Također, oni kontrolišu koliko vremena će učenici provoditi igrajući igre. Igre su u stvari samo uklopljene u već postojeći kurikulum. Njih prate određene predavanja i radionice, a nastavnici organizuju određene diskusije posle igranja igara gde razgovaraju sa učenicima o tome što su oni naučili. Na ovaj način osigurava se da će učenici zaista i umeti da primene ono što su naučili kroz igru. Sljedeće pitanje jeste kako uklopiti igre u neke praktične okolnosti. Da li je moguće koristiti igre kada časovi traju samo 45 minuta? I što uraditi ako postoji samo ograničeni broj računara u školi? Ono što je odgovor jeste da se igre zaista mogu koristiti na različite načine. Ukoliko postoji manji broj računara, moguće je da veće grupe učenika igraju igre na jednom računaru. Ili da ih ne igraju svi učenici, nego samo pojedini. Također, moguće da se igre ne koriste samo u toku nastave, već i u okviru nekih van nastavnih aktivnosti. I također, nastavnici koji koriste igru u nastavi su i primetili da ponekad drugi nastavnici kao i roditelji imaju negativne stavove o korišćenju igara. Ono što oni rade jeste da stalno komuniciraju sa njima o tome na koji način koriste igre, kao i do kojih efekata ovo dovodi. Upravo zbog ovog značaja koje igre mogu imati u nastavi, kroz projekat Ozbiljne igre za društvene i kreativne kompetencije, razvijene su kompjuterske igre i igre za mobilne telefone koje imaju za cilj razvoj društvenih kompetencija kod učenika. Ove igre namenjene su prvenstveno učenicima sa umerenim teškoćama učenja koji su stariji od 16 godina, međutim ono što je važno reći jeste da se mogu koristiti za sve učenike kojima je potrebna podrška u razvoju društvenih kompetencija. Na koji način ove igre podstiču društvene kompetencije? Pa, na primjer, učenik mora da se dogovori sa drugim igračom u igri, jer jedino u slučaju kad jedan od njih stoji na podijumu, most se spušta i oni mogu da nastave dalje na naredni nivo.
Na ovaj način razvija se jedna od važnih osobina, važnih društvenih kompetencija, a to su veštine saradnje. Također, u jednom drugom delu igre učenicima se pokazuju određene izraze lica zajedno sa objašnjenjem koje emocije su izražene. I zatim učenik ima zadatak da spoji one izraze lica koje izražavaju isto osjećanje, na primjer strah ili ljutnju. Na ovaj način se razvija jedna od značajnih veština komunikacije, a to je prepoznavanje osjećanja koje imaju drugi ljudi. Ove igre su također ukupljene u već postojeće radionice koje sadrže zadatke različitog nivoa težine, kao i diskusije koje ih prate. Koji su efekti ovih igara? Za sada smo obavili prvo testiranje ovih igara u računarskoj učionici Beogradske otvorene škole sa 8 učenika i 3 nastavnika. Iako ovo prvo testiranje je bilo manjeg obima, ono što smo uočili jeste da su učenici uglavnom ili u potpunosti zadovoljni ovim igrama i da su im one zanimljive. Ono što smo također vidjeli jeste da nekim učenicima su one lakše, nekima teže. Uglavnom su im ove mobilne igre bile nešto lakše od ovih računarskih, ali ono što je važno jeste da one situacije koje su prikazane u igrama su po njima realistične. I to nam onda ulijeva povjerenje da će oni zaista i moći da primene ono što su naučili igranjem u nekim svakodnevnim situacijama. Također, ono što smo mogli da vidimo posmatrajući ih jeste da zaista sarađuju kada igraju igre i da neki učenici koji inače nisu možda koncentrisani tokom nastave ovdje su bili potpunosti udubljeni u ove igre. Ono što nama dalje predstoji jeste da dalje testiramo ove igre i da provjeravamo njihove efekte na razvoj društvenih kompetencija. Više o samom projektu možete pogledati na ovom sajtu, a na njemu će također biti i svima dostupne ove igre krajem juna kada se završi projekat. Ono što bih ja vas pozvala jeste da pokušate da pronađete način da uključite igre u svoju nastavu. Na ovom drugom sajtu postoje neko uputstvo kako biste to mogli da učinite. A ono što je važno jeste da u svim pričama nastavnika koji koriste igre u nastavi, obično se pominje da na početku su oni imali određene sumnje ili nepovjerenje, ali ono što je važno jeste da se te priče završavaju pozitivnim iskustvima. Hvala.